Krenite! Bugojavljanska litija i plivanje za časni krst biće održano u subotu 19. januara u organizaciji Arhijerejskog namjestništva Srpske pravoslavne crkve u Gradišci. U hramu pokrova Presvete Bogorodice od 9 časova biće služena sveta liturgija uz sasluženje više sveštenika, dok se u 11 časova očekuje polazak Bogojavljanske litije od hrama do kajak kluba, gdje će u 12 časova biti održano plivanje za časni krst. Ovom prilikom pozivam sve vjernike i sve građane Gradiške i Gradiške opštine i okruženja koji imaju volju i želju da toga dana zajedno učestvuju u svečanoj litiji, da pošaljemo lijepu i jasnu poruku ovdje iz Gradiške, da smo organizovani i da crkva vrši svoju misiju svojim narodom, vjernicima, tako i važnim povodom kada je u pitanju bogojavljenje i plivanje za časni krst. Zato još jednom pozivam sve vjernike, građane i ljude dobre volje, djecu i omladinu Svetosavsku da se uključe u ovoj za nas važnoj duhovnoj manifestaciji. Nakon dugih 77 godina, 2018. Bogojavljanska litija je po prvi put organizovana u Gradišci. Mogu vam reći da je bila posjeta izuzetno dobra. Ja se nadam ove godine da možemo se još više okupiti i da prosto praznično i duhovno proslavimo ovaj veliki dan i događaj. Za časni krst plivaće 33 plivača. Pobjednik će biti nagrađen zlatnikom, dok će ostali učesnici dobiti zahvalnice.